Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Mi se polako bližimo kraju našoj seriji tutoriala za MiG-21. Ostalo nam još nekoliko tema za obraditi, a danas ćemo govoriti o ometanju i protumjerama, engleski countermeasures. Ove mjere možemo ugrubo podijeliti u dvije skupine, to su aktivne i pasivne mjere. Pasivne se prvenstveno sastoje od izbacivanja mamaca za rakete. Ovisno o vrsti navođenja mogu biti za topničke rakete ili za radarske rakete, a aktivne mjere se sastoje iz emitiranja određenih signala koje imaju za cilj zbunjivanje, odnosno ometanje protivničkih radara, te da im tako otežaju otkrivanje naše lokacije i navođenje raketa na nas. MiG-21 interno nema ništa od ovoga. Ako želimo upotrebljavati neke od tih mjera, onda moramo montirati nekakve eksterne spremnike. Znači, odaberemo ovaj menu za naoružavanje. Jednostavnija varijanta montira se ovdje na podvjesnu točku broj 6. Odaberemo ju desnim gumbom pod i onda odaberemo ovaj ASO2. To je spremnik koji sadrži kombinaciju radarskih i toplinskih mamaca. Početna postavka je 40 toplinskih mamaca flare i 16 radarskih mamaca chef. To možemo malo i regulirati. Ćemo povećati radarske ako očekujemo da će nam biti korisni u većoj mjeri ili nekako drugačije. Vidimo spremnik koji je sada montiran ovdje na trupu zrakoplova. Da bi radarski mamci funkcionirali, prema priručniku prvo morali bismo upaliti ova dva prekidača za napajanje, iako u praksi mini rade i bez njih. I nakon toga moramo svakako ukloniti ovaj prekidač. Mamce zatim izbacujemo sa ovim gumbom. Ili ono što vam preporučujem da si programirate jednu od funkcijskih tipki na joysticku jer će vam trebati. A kako to funkcionira u praksi? Trenutno na avionu imamo samo onaj jednostavniji spremnik koji ne emitira, već isključivo raspršuje mamce. Znači, ovo možemo upaliti, ovaj poklopac mičemo i kada stisnemo čućemo određeni zvuk. Svaki put kad stisnemo ovaj gumb izbacujemo jedan radarski mamac i dva toplinska. Ako ga držimo kontinuirano, onda će se oni samo redom izbacivati. Zapravo vrlo brzo ćemo ispucati cijelu količinu, što izgleda otprilike ovako. Druga varijanta koju imamo na raspolaganju je ovaj podvjesni spremnik ispod središnje točke SPS 141-100. Ne možemo istovremeno imati jedan i drugi, čim odaberemo ovaj SPS, automatski se miče ovaj sa šestice. On također nosi i radarske i toplinske mamce u sebi, znači ne treba nam ovaj manji pod. A osim toga, može vršiti i emitiranje radarskih signala za ometanje protivničkih radara. Sada bi nam se tu gore trebala pojaviti još jedna dodatna ploča sa komandama za ovaj spremnik. Evo je. Ovo je prekidač za paljenje i gašenje spremnika. Gornji položaj je paljenje. Treba mu neko vrijeme da se upali, nakon toga zasvijetlit će ova zelena lampica. Ovo ovdje je položaj kojim biramo samo pasivni prijem ili aktivno emitiranje signala. Znači, ako želimo da aktivno emitira, postavljamo ga u gornji položaj.
Ovo su nekakva dva programa, dva režima rada emitiranja. Nigdje nisam uspio naći nikakav opis o čemu bi bila njihova razlika. Možda ni nema razlike u DCS Worldu. Zapravo cijelo to elektronsko ometanje u DCS Worldu je simulirano pojednostavljeno, s obzirom da je to uglavnom predmet vojne tajne. Lampica svijetli. Ovdje imamo također mogućnost biranja dva načina rada, ili gornji način je neprekidni, ili donji samo u pulsevima. Ovo je lampica za nekakvo samo testiranje. Sada valjda provjerava funkcioniranje svih elemenata. Ovo ovdje gore je lampica koja bi trebala svijetliti kad nas obasjava neki protivnički radar, znači kao nekakav pojednostavljeni prijemnik radarskog zračenja, no međutim u DCS Worldu izgleda da ne funkcionira. Testirao sam ga sa nekim radarima i usprkos tome što ovaj prijemnik radarskog zračenja uredno radi, ovdje se ne događa baš ništa. Samim time i ovaj prekidač također nije funkcionalan. Njime možemo birati automatski način rada ili ručni. Odnosno, bolje rečeno, ovaj automatski nije funkcionalan. U ovom automatskom načinu rada on bi trebao funkcionirati tako da sam izbacuje mamce kada shvati da je neki protivnički, bilo avion, bilo sustav zemlje zrak, ispalio raketu na nas. No međutim, vjerojatno je povezano sa ovim prijemnikom, tako da ne funkcionira prijemnik, ne funkcionira ni automatski režim. Znači, postavljamo ga uvijek u ručni način. S ovim prekidačem možemo birati jedan od tri moguća položaja. Ovaj donji položaj, izbacivanje mamaca, isključeno. Srednji položaj izbacujemo po dva. I ovaj gornji izbacujemo po jedan, ali u kraćem razmaku. Ova lampica će zasvijetliti u trenutku kada izbacujemo mamac. Čućemo određeni zvuk i vidjet ćemo ovu lampicu. A da bismo to napravili, moramo prvo također skinuti poklopac sa ovog gumba i zatim ga stisnuti ili njega, ili naravno programirati tipku na džojstiku. I druga varijanta u kojoj imamo spremnik SPS 141. Prvo ga uključimo s ovom tipkom gore. Pričekamo neko vrijeme dok se ne upali zelena lampica. Ako želimo isključivo izbacivati mamce, prebacimo u ovaj položaj ručno, recimo u ovaj paralelno, odnosno po dva odjednom. Otklopimo ovaj poklopac. I evo, kada stisnem gumb, nasvijetlit će ova lampica. Također možemo i samo držati gumb za odbacivanje. Opet, relativno brzo ćemo izbaciti svu količinu, tako da treba ih koristiti oprezno. Što se tiče samog ometanja, ovdje prebacimo u položaj odašiljanja. Pri tome naravno treba uzeti u obzir da odašiljanje i otkriva našu poziciju, tako da u ovaj položaj prebacujemo samo kada smo sigurni da nas protivnički radar vidi. Ova dva moda pretpostavljam da nisu bitni. Možemo staviti recimo u neprekidno emitiranje i sustav bi sada trebao funkcionirati. On nije baš previše koristan protiv nekakvih novih sustava zrak, zemlja, tu je zapravo, nema ga smisla ni nositi. Ono protiv čega može biti donekle koristan su ovi nekakvi stariji sustavi kao što je recimo zemlja zrak Hawk ili ruska Neva ili Dvina. Možda protiv starijih aviona kao što je Phantom sa nekim ranijim modelima Sparrowa. Može djelovati i na cijelu skupinu, ako recimo u jednoj skupini
samo jedan avion ima ometač, može na neki način zaštititi i ostale avione u skupini ako lete vrlo blizu. To je bilo to što se tiče ometanja i protumjera. Naravno, kliknite na gumb like, pretplatite se ako već niste i nastavite nas pratiti.